Vlada Češke donirala je ranije Domu zdravlja u Šamcu dva vozila, jedno za prevoz pacijenata do centra za hemodijalizu, a drugo za patronažne posjete. Uz to obezbijedili su biohemijske analizatore za određivanje hormona tumor markera i opremu za prikupljanje i reciklažu otpada. Mi smo u Šamcu radili prvi naš projekat posle poplave i imali smo odličnu saradnju s direktorom Doma zdravlja i dali smo drugu priliku da uradimo ovaj drugi projekat koji se tiče infektivnog otpada i za nas je vrlo važno da se nešto tako radi i u sektoru zdravstva. Sve što su Česi donirali bilo je neophodno ovom domu zdravlja koji ima ogromne gubitke u prošlogodišnjim poplavama. No osim medicinske opreme, nadležni ističu i važnost ekološkog projekta koji ima za cilj zaštitu životne sredine. Danas jesmo tom prilikom da se zahvalimo vladi Republike Češke koja je donirala kontejnere, donirala izgradnju objekta, donirala izgradnju nabavku samih opreme koja je neophodna da bi se mogla vršiti pravilna separacija unutar naše ustanove, koja je za skladištenje celokupnog otpada i unapređenje svih sertifikacijnih standarda koji zahtijevaju da se provodi sigurnost na samom mjestu. Prema Ilinčićevim riječima obavljena je edukacija medicinskog osoblja o pravilnom načinu sakupljanja i odlaganja sekundarne sirovine. Korist je višestruka. Mi smo sklopili ugovore sa reciklažnim firmama, prvenstveno smo sklopili ugovor sa Promalaktaš firmom koja će otkupljivati kartonsku PET ambalažu i najlon od nas kao i papir, dok samo ostali nereciklažni komunalni otpad odvozi se komunalnim preduzećem zaduženo za područje Šamca, dok sam medicinski otpad koji podrazumijeva infektivni otpad se odlaže u bolnicu Doba gdje će biti na pravilan način dalje riješen da ne ugrožava sam našu životnu sredinu. Događaju su prisustvovali i šamački zvaničnici koji su najavili da će ekološki projekti poput ovoga biti na sličan način realizovani na području opštine. I sigurno će ovo ići u tom pravcu da se digne nivo kulture u samom domu zdravlja, nivo higijene, a također nivo higijene i kulture stanovništva opštine Šamac i da će ovo samo biti jedan prvi korak, da ćemo ići u tom pravcu da pred sve javne ustanove i objekte budu postavljeni ovakvi objekti gdje ćemo razdvajati plastiku, papir i taj komunalni otpad koji se ne reciklira. I gosti i domaćini su podsjetili da reciklaža ima ekološki, ekonomski i socijalni značaj. Ona može da utiče na podizanje ekološke svijesti ljudi, pomaže u sprečavanju zagađenja životne sredine, štedi prirodne resurse, a njom se smanjuje i količina otpada koji se šalje na deponije.